poštovane gledateljice i gledatelji, sa prvim znakom bagere Ralice javljamo se iz Marije Gorice. Evo nas, kao što vidite, prvi snijeg je počeo i da ne bi bilo da nas iznenadilo ili zateklo, tu smo na 300 metara nadmorske visine, a s nama je voditelj cestarske službe, gospodin Mate Bilobrk. Mate, kakvo je stanje, jesmo li iznenađeni? Vi vidim da nismo. Pa evo, nismo iznenađeni, trenutno je 5 ekipa zimske službe na terenu, ukupno raspolažemo sa 9 ekipa, ukoliko bude potrebno, angažirat će se i dodatne ekipe. Evo, danas ste bili u obhodnji, prošli sve krajeve, sve što je vaše područje, koliko stvari područje, koliko cesta ima? Znači, imamo 40 km državnih cesta, 125 km županijskih i 40 km lokalnih cesta. Evo, napomenuo bi da, znači, državne ceste su ceste prve i druge razine prednosti, županijske ceste su treće razine prednosti i lokalne ceste četvrte razine prednosti. Evo, sad imate neke stupnje pripravnosti, evo, koji smo sad prvo, drugom? Trenutno smo u drugom stupnju pripravnosti. Kako ide ta podjela neka? Pa znači, svakodnevno dobivamo ujutro i na večer prognozu Državnog hidrometeorološkog zavoda i znači... Po tome je vjerojatno ravnate se... Tako je, znači, stožer zimske službe određuje stupanj pripravnosti i po tome određujemo broj ekipa koji je potreban za nesmetano održavanje zimske službe. E sad, osim vozila, tu je i sol, tu je sipina, sve ono što ide, da li tu imamo sve? Znači, osigurano je 600 tona soli, 600 metara kubnih sipine, spremni smo za nadolazeće snježne padaline. Ova zima je bila blaga prema nama i prema vama, naravno, nadam se da je manje posla bilo, međutim, evo, s ovim čim dođe, počnu nezreće, počnu proklizavanja i onda kreće cestari s ovakvim cestari znači. Međutim, izgleda ipak, kad se malo bolje pogleda, je većina te krivice na lošim gumama i stvari na odgovornosti vozača. Tako, evo, ja bih napomenuo da, znači, na državnim cestama se smatra cesta prohodnom ako je do 10 cm snijega, a na županijskim i lokalnima do 15 cm snijega. Treba prilagoditi vožnju uvjetima na cesti i svakako korištenje zimske opreme. Evo, ljudi kažu, nije bila Ralica, negdje je bila Ralica, međutim, između te dvije točke, A i B točke, imaš jedan kamion koji se popreće na cesti i sada traje, naravno, njegovo micanje s ceste i u to vrijeme što vi sad morate staviti, čeka da se to riješi. Tako je, znači, moramo izvaditi, znači, vozilo koje se poprećilo i nastaviti dalje. Ovaj. Evo, i zamolio bi da sve, znači, korisnike javnih cesta za strpljenje. Sve će biti počišćeno u roku i osigurat će se prohodnost cesta. Neki prioriteti postoje, znači ako nekom, kako to ide po prioritetima, gdje se prvo čisti? Tako, najprije su državne ceste uvijek, nakon toga županijske i onda lokalne. I sad ljudi koji čekaju i misle da ne znam što će se dogoditi, vjerojatno moraju malo pričekati. Ne možete koliko ste 200 km ceste? Oko 205 km cesta. Ralica ne ide 200 na sat. Tako je, da. Znači, prohodnost se mora osigurati u nekakvom roku od 3 do 4 sata. Evo, i molimo, znači, vozače za strpljenje i to je to. I nekad, dragi vozači, gume, gume i gume. Tako je. E sad, spremni jeste, imate li neke prognoze, možda evo danas je palo, hoće li to nastaviti se? Najava je za nekakvih sljedećih 6-7 dana da će biti nekakve padaline, evo, pa molimo vozače da se pripreme, mi smo spremni i to je bilo to. Eto, dragi gledateljice, dragi gledatelji, znači prva stvar, nemojte biti živče, nemojte, joj, zakaj kod mene u ulici nisu bili, doći će svi na vrijeme, kao što čuli, 200 km ima, ako Ralica ide 10-20 na sat, pogotovo evo sada su bili ovi radovi na aglomeraciji, znači cesta nije u nivou, tu su isto problemi, mora se Ralica dižati, spuštati vjerojatno. Tako je. Tako da ne može biti savršeno crno, savršena crna cesta, međutim sve će biti riješeno, sve će biti očišćeno. Lijepo vam pozdrav s Marije Gorice, sa 300 metara nadmorske visine i tu je najviše, međutim evo rekli ste da ste bili pod Sljemenom, tamo i mirnije već. Tako je, skoro pa ni nema snijega. Eto, kako gdje zalim, kako oblak dođe. Lijepo vam pozdrav iz Marije Gorice i nije sve strašno, ne morate se voziti, malo izađite, prošećite, uživajte u ovom prekrasnom lijepom snijegu dok ga imamo. Lijepo vam pozdrav.